Emisija Više od otkosa, gost akademik Srbislav Denčić. Dobrodošao, akademiče. Bolje vas našao. Akademiče, da krenemo od ove sad osnovne obrade i svega onog što treba da bude sad. Što nas čeka sad što je pred nama. Najoptimalniji rok za setvu pšenice već kreće sad od ove krstove nedelje, tako da, da, da. je izvajno. Pa jeste, ali vidite, ovaj, mi sad u posljednje jedno, dve, tri godine, možda čak i više, imamo normalno te eksperimente, imamo rokove sete sa svim našim sortama, i pšenice, i ječma, tritikali i tako dalje da ne nabrajam. I to kreće već negde tamo početkom septembra pa do kraja januara i svake nedelje sejemo sve sorte u rokovima. Baš da vidimo koji su opet. I sada redužim priču, Šta ste u zadnji dobili? nekoliko godina se je interesantno pokazalo da su optimalni rokovi, najveći prinosi se dobijaju od 10. do 20. oktobra. Za pšenicu govorim, jer ja malo ranije je, razume se. Znači jer. ono što je ranije bilo ono što je od 5. Je oktobra, jeste što ste, od 1. do od 10. oktobra. Ono e, sad se to pomerilo od 10. do 20. oktobra. I to su uglavnom sve sorte tako reaguju. A da li da krenemo sad odmah sa setvom pšenice, šta je a, vaša preporuka? Ili sad, da čekamo još da je malo. dati sa tu neku generalnu pa, isto ocenu, unako, baš što... a, jel, stavite seme u suvu zemlju ako nema uopšte vlage, seme će da u, otpusti svoju vlagu da napravi a, neki u zemljišnom kompleksu neku malu vlagicu, može da isklija i ako dalje nema vode osuši se. Što znači da ne valja ni to. Bilo bi idealno kad bi došlo to u zemljište u koje ima vlage, da zemljište može da uzme vlagu s polja, da zrno može s polja da uzme i zemljišno kompleksna vlagu, da klije i da normalno a inače u suvom zemljištu onda druga stvar to seme može da čeka 5, 6, 20 mjesec dana tako a da ga napadne i... pa a nema kiše nema da tako da sada davanje nekog recepta šta i kako raditi teško je to sad reći kad bi mi znali kad će biti kiše e onda bi mogli da budemo pametni i da kažemo e čim posle jedne dve kiše može da se uđe sejte. pa otvoreno fabrika pod otvorenim nebom mi od svevišnjeg zavisni ovaj, jeste najviše od svevišnjeg zavisi kada će nam dati kišu, ali tu je i meteorologija i to je nauka koja treba da nam kaže. Međutim, nekako, ja ne, ne mogu nekako da se pouznam. Nema poznam, neka dojava sada. neka dojava da će, da će biti i kad će biti kiše. Tako da je jako setva povezana s lagom. Setva u, u suvo je jako teško, ali mi ipak i preporučujemo u tom optimalnom roku posejati, pa valjda će ta kiša pasti jednom, neće valjda sad do decembra i do nove godine neće ili do božića neće biti kiše. Tako da i treba ispoštovati te rekove. Znači, posle 10. treba krenuti. To je i agrotehnička mera koja to, je najbesplatnija. Apsolutno. To je besplatno i ako potrefimo rok, posle tog dođe kiša što bi bilo idealno. To je već jedan start koji nam obećava da možemo da imamo rodnu godinu. Pogotovo uh, bi uh, ovako da kažem apelovali da se iskoristi ove godine uh, seme pravo certifikovano seme. Od toga seme. ćemo se vratiti to pravo certifikovano seme. Kretali smo se, ja i kolega Stefanović, od rumunskog čeneja pa celu Srbiju smo obišli. Za svaku pohvalu, evo ne sad da tu nešto, jesu prinosi koji su postigle novosvetske sorte ove godine. Svi su onako, iz, kao jedan su rekli, znači od 7 do 11 tona imali smo prilike mi da razgovaramo da, sa tim to. ljudima. Šta je to u ovoj godini ovaj, uticalo na pšenicu da ostvare takve prinose? Pa, prvo, pre svega, to je izuzetno dobra godina. Pogotovo period nalivanja zrna. Period nalivanja zrna je bio kao po nekoj teoriji kad se pisalo koje je optimalno vreme za nalivanje zrna. E, tako je bilo ove godine. Izuzet. Bilo je onoliko padavina koliko je trebalo da se lepo ovaj zrno nalije, da ne bude naborano, da se formira onim tempom kako fiziologija semena nalaže. I rezultat toga je tako dobar prinos. Je li to školski primjer prinosa? Školski, teoretski školski primjer kako, kako je, ide idealno nalivanje zrna. Jer nalivanje zrna je jedna od najkritičnijih faza. I vi možete imati, mi smo prošle godine imali takvu situaciju kad je do oplodnje, znači do cvetanja, do, do Đurđevdana je bilo idealno. Pšenica je izgledala za rekorde. Međutim, posle toga došle kiše, došli grad. Pa, na mnogo mjesta je bio grad. Pa je onda a, a, 7-8 dana kiše, pa temperatura odu na 33-4, pa spadnu, pa opet dođu kiše. I period nalivanja zrna je uništio klijevo. Znate da smo prošle, prošle godine pričali pred, pred, pred setvu, setvu, setvu klijavost 50-60%, pa koliko da se poveća, pa kako. Mi sad klijevost smanjujemo. Ne smemo da pustimo da nam je klijevost 100%. Pa neko nemojte 100%, nezgodno je reći 100% klijevost. Ali zaista klijevost se kreće od 97-8% do 100%. Je li kod svih sorti? Uglavnom kod svih sorti. Uglavnom, to sad, sorte su tu ovaj, podjednake, tako da je izuzetna klijavost i energija klijava kako nikad je, nismo gledali. A da li je to sad preporuka i... da se nadovežemo na ono što ste rekli ovim poljoprivrednim proizvrđačima? Dajte da ove godine da iskoristimo to, da ne sejemo sa tavana tu pšenicu. Sigurno. To je sada ovaj jedan veliki potencijal, tako dobro naliveno zrno sa visokom energijom klijanja. Sa, malte ne 100%, svako zrno je klijavo. Normalno, lomova zrna nema, zaraženih zrna nema u tom certifikovanom semenu. I to je već jedan potencijal koji ono u startu omogućuje da imamo dobar prinos. Normalno, prinos će zavisiti od čitavog niza stvari, ali ono što mi možemo da uradimo i što smo obezbedili, mislim, mi kao proizvođači, jer sebe svrstavamo u tu kategoriju, u taj lanac proizvodnja od semena do semena, što kažu. Tako da je obezbeđen jedan veliki potencijal što prošle godine nismo imali, pa smo povećavali setvenu normu, treba ići više 10-15%. Međutim, ove godine apsolutno ne treba ići ovaj, na, na računati to na klijavost, malte ne, klijavost je 100% i energija klijanja. Tako tu da smo... setvenu normu moramo da, da malo pokažemo ljudima. Mnogi sad kaže, ovo, kad sejemo NS, moramo da bacimo 250 kila po hektaru, 300 kila. Bilo je ono priče razne. Međutim, pokazalo se nešto drugačije. Ma da, pa to su, znate šta, ovaj, ono što smo mi učili od naših, da sve o našim sortama i hibridima realno kaže. Za razliku od kompanija koje ulaze sada na naše tržište i koji se koriste vrlo, da kažem, neistinama i nerealnim podacima. Naime, kad to kažem, hoću da istaknem jednu stvar, da se govori nešto što nije tako. Naše sorte se seju sa 500 do 550 klijavi zrna. Mi to istražujemo godinama i za svaku sortu mi dajemo gratis praktično njenu optimalnu tehnologiju. Jer primjer radi, 40S treba sejati 193 kg Miroslav Malešević koji je poznat stručnjak, agrotehničar. Eto, ispitivali smo ove godine treba 193 kg po hektaru, ne po jutru, po hektaru recimo pobede, treba 247 kilo, 200, da, 243 kile, 243 kile treba pobede. Je li se izračunava kolika je njen optimalni, uh, optimalna sklop na, po metru kvadratom, odnosno po hektaru ili po jutru sve jedno, koji je optimalni sklop, kolika je klijavost, kolika je čistoća i kad se sve to uzme ima formula i prema svim tim formulama, evo kažem, za te dve, kažem, uh, simonida, misimo tih poznati sorti, mislim da je 230 i nešto, jer tu zavisi i masa 1000 zrna. Ako je masa ne, hiljadu zrna... Njen hektolitr taj... Ne Nego masa 1000 zrna koliko je težnije tako. Ma, masa 1000 zrna kod 40S je manja, ima sitnije zrno, zato je treba manje i sejati. Recimo Rusije, Rusije treba 150 i nešto kilograma, jer ona ima teško, veliko zrno i njoj treba mnogo više semena u odnosu na NS40S. Tako da mi kažem imamo za svaku, možemo za sljedeću emisiju pripremiti tačno sve sorte. Dati, Tabelar onaj neki da, nakon, da jeste za svaku sortu koliko treba semena i po jutru, odnosno po hektaru dati alternativno. I mislim da Sad ne dužimo priču, ali treba iskoristiti to seme jer je to veliki potencijal. Vrhunskog za... kvaliteta. Yes. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav svim u studiju. Hvala. Imam jedno pitanje za akademika. Ovo je Mihajlo Spivnica. Pozdravljam, nisam, Mihajlo. Mihajlo. Nisam sam so da je Mihajlo prvi. Pa e, recite mi osobine nove sorte i lina ako može. Hvala, Hvala što nas gledate. Jeste. Pa to su ovaj, uh, nove sorte. Mi smo ovako to rekli, to, to je, ili je tako? Uh, nova genetika praktično s kojom ćemo mi nastupati recimo sljedeće godine. Uh, Ilina, Avangardna, Arabeska. To su imena koja su naši proizvođači vidjeli. Da videli... raščistimo odmah, akademiče, da li su to hlebne ili su to ove druge, ovaj, te koje vi sada propagirate? Sve su propagirate. te što uh, nabrojim hlebne sorte sem gore. I to, je, to, sam, to smo započeli pa nismo Upravo dovršili. Upravo to zato, ovaj, što, što strane kompanije ne izlaze sa karakteristikama kvaliteta svojih sorti. A evo mi ćemo, evo ja sad odmah napred kažem, ovo je ekskluzivno, nigde nisam rekao, izići ćemo i forsirat ćemo sortu goru koja ima potencijal čak možda i veći od 40S rodi. Međutim, odmah kažem da je to izuzetno slabo kvaliteta pšenice. Ona je na granici da bude stočna pšenica. Ali evo ja za to unaprijed kažem. Dobro, u Srbiji se ne plaća po kvalitetu to. pšenica, to je yes. nažalost, je tako. Jeste, ali to, recimo, druge kompanije ne kažu tako, nego kažu izvanredna sorta, ne spominju kvalitet. Znajući da će ta sorta ući zajedno sa Pobedom, sa Rusijom, sa Simonidom, sa Draganom, sa Ljinjanom, koji su izuzetno kvalitetne, kad se pomaše, pomeša sve to dobar kvalitet. I na taj način se jednim da kažem, a evo mi izlazimo sa sortom, još nismo, kažem, ni izišli, tek ćemo za dve godine imati dovoljno seme, imamo samo osam tona i kažemo da je takva. A da se vratimo na Mihajlovo ovaj, na pitanje. Ove pitanje nove, da. A, mi smo spremili jedan set sorti, Tu imamo 7-8 sorti i o, ove godine će se pojaviti uh, i druge sorte, ne samo ovo što je uh, pitao Mihajlo, uh, iziće pod šiframa. Uh, zašto? Uh, zbog toga što mi želimo još jednom da se uverimo u potencijal taj naši, tih naših sorti. Mi smo i postali u Makedoniji, u Rumuniji, u Bugarsku i u Mađarsku. Normalno, u celi, u, u, po celoj Srbiji na 4, skoro 50 lokaliteta. I sve smo i postali pod šiframa sa standardnim sortama. I onda šta da radimo sa, sa deset sorti? Ne možemo svi deset sorti, mislim i neracionalno ići. Odabraćemo od tih da kažem, desetak sorti, tri i četiri koje ćemo forsirati. To je, kad kažemo nova genetika, ja u početku nisam volio znači, da se... Šta ona znači ta nova Upravo genetika? Upravo to. Ajde da, da, da razčistimo to. Dosta ovaj, se iskoristi kao neka floskula nova genetika. Šta je to nova genetika? Sad ću ja pokušati da objasnim ovaj i vama i našem, vašem, našem gledalištu. Nova genetika je u tom smislu što su te sorte praktično dobile gene od oca ili majke do koji, do koje do sada nisu iskorišćavane. Znači, mi smo u našim tim programima koristili gene, naši stari sorti ukrstali sa mađarskim, sa bugarskim. Sad smo uključili gene iz Meksika, iz Argentine. E normalno da smo ukrštali sa ruskim sortama, sa našim. Tako da smo praktično neke gene koje u ovim klimatima nisu do sada, da kažem, funkcionisali, ukomponovali u jedan genotip, To su te sad Ilina, Arabeska, Dika, ćete... Desetka, sad mogu ja svi deset da ih nabrojim. Imamo ih deset. Emina i tako dalje, Enigma. To su sve hlebne i veoma kvalitetne sorte upravo zbog tih praktično novih gena koje smo mi pokušali, to, to su trebale godine, da akumuliramo u te sorte. I sad jednostavno nezgodno je sad izići u proizvodnju s njima dok se mi ne uverimo kako one u celovom, ne samo u Srbiji i u Vojvodini, nego na celovom arealu funkcionišu. Pa ćemo napraviti i, da kažem, malu reonizaciju. Šta ćemo u Bugarskoj, šta ćemo u Rumuniji, šta ćemo u Uzbegistanu, šta ćemo u Ukrajini. Tako da sa tom novom genetikom i tim novim sortama mi smo morali da stavimo tabele, no su registrovani i naši proizvođači su i vidjeli. I, ja znam i zapisa... da se... I zapisali to. I zapisali da se avangarda jednoj ruskinji svidela i ona je odma tela 2000 tona. Pa, ženo Božija, nemamo ni 10 tona. Imaćemo sljedeće. Tako da, ovaj, o tim sortama smo se dogovorili da ih ne eksploatišemo ovu, u tom smislu. Ajmo za, za ovu godinu šta je, šta je u ponudi, ali da kažemo e. prvo gledalcima, evo vide broj telefona 521077021, znači Prva dva gledalca koja se javlja od sada. Prva, prva dva gledalca, gledalca koja se javlja. Da, prva dva gledalce koji se jave dobit će za pojedno jutro uh, NS40S i Simonide. A to su sorte? To su sorte koje su nam udarne i koje su praktično sada najzastupljenije. Dobro, pobedu i renesansu ne spominjem, to su već starije. Pobeda, renesansa, Ljiljana, Dragana, Rusija. To su ovaj, koje su ovako, da kažem, odslužile svoje. Veliki igrači su nekad bili, ko što su bili Džajić, Mitić, Šekularac mogu još, još su legendarne sorte, ali sad dolazi vreme 40S, Simonide, Zvezdane, Etide i to su sorte Ljiljana, koje... Liljana, Dragana, sve su yes, to koje su... To su prateće, ali kažem ove, ove četiri ovo je udarno, su, udarno, nam, tako. ovo su nam sada udarne sorte. Simonida, 40S, Zvezdana i Etida, to su četiri sorte koje treba da kažem. Etida je najsličnija pobedi i ona bi trebala nekako da zameni pobedu Simonida izuzetno prinosa. Imali su preko osam, od 40S ne vredi više ni pričati. 40S već... kad smo snimali BMM Kać, Bora iz Mlin, BMM Kać, i vi ste, vi ste sami rekli da to nije neka hlebna, ali kad je on uzeo, imao je hektolitar preko 80. Jao, ja sam već pretrpeo strašne kritike i od direktora i od moje laboratorije zbog te 40 test što ja nju usnižavam za kategoriju ispod. Mi smo dobili hleb koji je ocenjen sa 4,5. Ali jedan je od najkvalitetnijih hleb. mlinova ovde na ovim područjima, BMM, Kaksi, ja, on kad to kaže, ja njemu verujem. I ja ovaj, uvek naše rezultate malo spuštam. Kažem, imali smo klijavost 100%, ja sam napisao 99 i 98 klijavost. Nekako, To je deo nekog našeg imidža da, da nikad ne idemo sa onim. Smo... Skromni ste, hoćete reći. Pa dobro, i to je, i to je, deo, i to je ljudska osobina. <laughs> I to je Mislim ljudska, da je to dobra, dobra osobina. Da li trese groznica poljoprivredne proizvijače pred ovu setu u Pšenice? Kako su vaše Ne, ne, mislim... mislim s obirom na je... natva, nafta je da je 135 yes. dinara, 90 euro dizel, onda imamo prateće yes. ove džubrivo, evo sve što Žubrivo će biti Džubrivo je isto jako, jako, jako skupo i ti inputi su dosta skupi. Međutim, s druge strane, moramo biti realni i priznati da ipak je i ovaj cena pšenice solidna. Evo, sad ste čitali preko 19 dina. Ljudi koji zaista iskreno hoće da kažu Lončar, gospodin Lončar iz, da, iz Beške, Beške je rekao Beška, da, da, da je da. imao oko 100, 100.000 evra profita čistih od pšenice. Dobro, Na... on je imao prinos između 8 Dobro, i 9 tona. Dobro, imao on do 9 tona i tu i preko imao. To je ipak znači, je, je ja jedan zavidan profit za jednu takvu kulturu koja je uh, poznato nisko akumulativna. To nije šećerna repa, nije kukuruz, pšenica je ipak hlebna Uh, euharistija, euharistijska biljka i ona ima mnogo više značenje nego, nego što je materijalna. Hoće li po vama biti više ili manje posejeno pšenice ove godine? Uh, ja, mislim su, da su, će biti, ja mislim da će biti više posejene, s obzirom na interesovanje i na to da na, naši telefoni non stop z zovu 24 sata su ovaj, aktivni, ljudi se interesuju, traže pšenicu, traže i velike količine i male količine, tako da je interesovanje veoma veliko. Ne znam šta je, šta je našim gledalcima dali, jel imamo neku zovu? A nisu, oni su ostavili sigurno tamo pa ćemo pročitati ko je dobitnik. Akademiće, šta je poruka za kraj ovako poljoprivrednim proizvodjačima onima koji hoće da seju pšenicu? Pa vidite, prvo iskoristiti prednost ovoga semena, posejati iako je suvo sa nadom da će kiša doći i ono što je jako važno, povaljati. Mi to staro govorimo i u našim eksperimentima imamo da nam je prinos To je u nas za 10 godina. Do 10 procenata veći na istoj sorti samo valjano i nevaljano. Neverovatno, ali istinito koliko znači taj A valjak. A i... upozoravamo uvek iz emisije u emisiju, emisiju upozoravamo na to valjanje. I, i stvarno ponavljamo i na našim predavanjima povaljajte, to nije toliko skupo proći valjkom, jer to puno znači kad se ona grudva, kad se ona zemlja pritisne sa semenom onda stupa u kontakt, onda i brže klija, brže nikne sve. I svi ti procesi su mnogo brži nego ako a, a, zrno, zrno, da kažem, figurativno visi u zemlji kad nema kontakt sa tim zemljišnim. Jer tu se stvara taj zemljišni komplek odakle crpi i mineralne materije, i vodu, sve. Ukoliko nema tog seme, pati. Pati, ne može, ne može, ne čega da se ishranjuje i uzima vodu. Je li ima semena u centru vašem? Jeste, ima u našem prodajnom centru, centru na rimskim šančevima. Ima svih ovih sorti koji sam ja rekao. Do se kupi, mislim. I naša cena je... Hoćemo o ceni da govorimo. Što se mene tiče, s obzirom da su naši... Ajde, izvolite, evo recite koliko. I paritetno i dinarski. Dinarski, evo, 34 dinara su sve sorte. NS40S i Simonida su 37 dinara. Kilogram normalno... Jesu li zaštićene sa nekim preparatom ili nešto? Sve je kompletno zaštićeno fungicidima, apsolutno seme može da se, se u sejalicu izruči da se seje. To je seme koje i mi sejemo. Znači, dorađeno u našem doradnom centru. I vi ima... pratite, vi znate, garantujete Absolutno. za kvalitet, garantujete Absolutno. na ono što piše tamo. Čak neki... smo lažirali, nismo dali da se piše 100%. Klijavost, ipak rekom, smanjite za 1-2% da nismo baš 100% klijavi. Puno hvala A, molim, molim. što ste bili gost. Akademik Srvislav Denčić bio je gost.